Spektakularan novogodišnji koncert Džungla Doboj, petak 27. decembar. Za vas gostuju Bistri izvor, Dobojski Dukati, Zov zavičaja, Naše vrijeme, Bosanski žubor, Jorgovan uz pratnju Brane i Vidare. Petak 27. decembar, start 19 časova, ulaz 5 maraka. Medijski pokrovitelji Radio Džungla, Radio Televizija Doboj, Radio Bežlja i Radio Bistrica. Vidimo se!